Fudbalski klub Dinamo polako pali motore. Prozivka fudbalera i prvi trening na stadionu Jumka u Vranju označuju početak priprema za novu sezonu. Dinamo će posle istorijske sezone učešća u Superligi u narednoj igrati u Prvoj ligi Srbije i pokušaće da se ekspresno vrati u elitni rang. Iz tima su najpre otišli Dimitrov, Gašić i golman Lakić, a sada su klub napustili i Suraka, Vukajlović i Đurišić. Prelazni rok traje do 31. avgusta, pa će se videti u kom će sastavu Dinamo u šampionatu Prve lige Srbije. Polet iz Lapljeg sela, klub sa Kosova i Metohije, je 16. član fudbalske zone Jug za predstojeću sezonu. Polet je u baražu za popunu zone pobedio ekipu Glama iz Koretišta u dva meča sa 3-1 i 1-0. Tako je kompletirana liga za nastupajuću sezonu u zoni Jug. Došlo je do reorganizacije zonskih takmičenja, pa je zbog smanjenja troškova klubova napravljena reorganizacija po okruzima. U zonu Jug sada spadaju klubovi iz četiri okruga, iz Pčinjskog, Topličkog, Jablaničkog i jedan klub sa Kosova i Metohije. U ovoj grupi nema više klubova iz Nišavskog i Pirotskog okruga. Iz Pčinjskog okruga u šampionatu će igrati Pčinje iz Trgovišta, Vranjska Banja, Morava iz Vladičnog Orhana i povratnik u zonu klub Vojske Srbije, Nebeske Anđeli, koji je bio prvak Pčinjske okružne lige. Polet je, kao što smo rekli, klub sa Kosova i Metohije, dok će iz Topličkog igrati četiri, a iz Jablaničkog okruga sedam klubova. Pored pomenutih klubova, ligu će činiti i Budućnost iz Orašja, Bobište, Čekmin, Jedinstvo iz Gornje Stopanje, Jablanica iz Medveđe, Pusta reka iz Bojnika, Sloga iz Leskovca, Žitorađa, Kosanica iz Kuršumlije, Svetlost iz Badnjevca i Jastrebac iz Blaca. Liga će biti dosta ujednačenog kvaliteta, pa se očekuje neizvesna borba za prvaka i za ulazak u Srpsku ligu Istok.